Magic Info, aktualnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Načelnik opštine Milić i Marko Savić danas je upriličio prijem za učenike i nastavnike osnovne škole Aleksa Jakšić iz Milića koji su postigli značajne rezultate na takmičenjima i tom prilikom novčano ih nagradio za postignuti uspjeh. Danas smo imali fantastičan povod, ja to ponovo podlačim, na inicijativu same škole, odnosno direktora gospodina Mađarevića. Oni su nam ukazali na sve ove rezultate koje su naša djeca postigla u našoj osnovnoj školi Aleksa Jakšić na republičkim i međunarodnim takmičenjima i negdje se u suštini isprofilisalo petoro djece sa tri nastavnika i direktorom koji smo danas upriličili ovdje prijem u samoj zgradi opštine Milići gdje smo htjeli da na neki način se zahvalimo kako školi tako i toj djeci, da im damo podršku da i dalje budu tako dobri i uspješni kao što jesu. Oni jesu naša budućnost i naš ponos i mi jesmo zaista njima i zahvalni, a i ponosni u isto vrijeme na njih. Konkretno evo danas mi smo donijeli odluku, negdje smo u suštini simbolično odvojili nekih 1150 maraka koje smo podijelili svima njima kao neku vrstu nagrade i satisfakcije, ali nije stvar u tu je ta materijalna priča najmanje važna, najvažnije ovo što smo na neki način dali pijetet onome što oni radi, onome što oni se trudi i na neki način istakli da su to neke vrijednosti koje se u ovoj lokalnoj zajednici cijene i vrednuju i koje će sigurno i u budućnosti imati podršku. Ono što ja moram da i na ovom mjestu istaknem i ne bi se složio sa direktorom, inicijativa je jako važna. Mi smo svjedoci da, evo, od kako je gospodin Mađarev direktor, da jako puno stvari je što se tiče škole pokrenuto, urađeno na bolje i vjerujem da ćemo i u budućnosti nastaviti tako da sarađujemo i da na neki način stvaramo dobre uslove za ono što je nama najvažnije, a to su naša djeca. Danas su nagrađene učenice 9. razreda Sofija Savić, koja je na republičkom nivou takmičenja Nacionalne geografske olimpijade u organizaciji Geografskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i Centra za talente Beograda osvojila drugo mjesto i obezbijedila plasman na Evropsku geografsku olimpijadu koja će se održati krajem juna u Beogradu, i Martina Delić, koja je na republičkom nivou takmičenja održanom u Zalužanima osvojila 5. mjesto u disciplini na 800 metara. Učenice 8. 1. razreda Sara Lukić, Ana Nikolić i Jana Ristanić nagrađene su za osvojeno 3. mjesto na međunarodnom kvizu Nemanjići. Sara, Ana i Jana kažu da im prijem kod načelnika puno znači i daje im motiv da se i dalje takmiče. Pa ja sam Jana Ristanić, učenica 8. 1. škole Aleksa Jakšić Milići. Ovo iskustvo sa takmičenja je bilo odlično. Jako smo se lijepo zabavili i ovu počast što smo dobili od strane opštine i škole i same organizacije nam mnogo znači i ovo je definitivno nezaboravan događaj i nadam se da ćemo i dalje ovako nastaviti. Ja sam Ana Nikolić, išla sam na takmičenje iz istorije, međunarodni kviz takmičenje Nemanjići. Veoma mi je drago što smo postigli ovo mjesto, što smo uspjeli da vidimo taj grad, da upoznamo nove prijatelje. Također drago mi je što nas je opština ovako lijepo primala, pa planiramo također i sljedeće godine, također opet da bude sličan ili možda isti plasman ili možda još više nešto. Ja sam Sara Lukić, učenica 8. 1. razreda. Ove godine sam učestvovala na takmičenju iz istorije sa temom stradanje Srba u 20. vijeku. Veoma lijepo smo se proverile na takmičenju, a finale se ove godine održalo u Banja Luci. Zadovoljna sam nagradama koje smo dobile i tamo, ali isto i u opštini, i veoma sam zahvalna što
što smo uopšte primljene danas u opštinu i što smo bile ovdje prisutne i ovo je za mene jedno novo, ali veoma lijepo iskustvo. Nagrade su danas uručene nastavnicama Svetlani Radić, Juliji Erić i Željki Matić, te direktoru osnovne škole Aleksa Jakšić u Milićima, Radomiru Mađareviću. Direktor Mađarević kaže da je Milićka osnovna škola jedna od najopremljenijih od 15 škola u regiji i dodaje da bez podrške lokalne zajednice rezultati ne bi bili tu. Mađarević se zahvalio načelniku u ime nagrađenih i u svoje lično ime. Bez obzira što kaže načelnik da inicijativa dolazi od škole i treba da dolazi, to je meni neki normalan put, ali bez podrške lokalne zajednice škola sigurno ne bi mogla svojim budžetom mnoge stvari da ovo isprati. Bez te podrške koja je stvarno odlična, mi ne bi mogli djecu da pošljemo na ta takmičenja, ne bi bilo ovih rezultata. Samo ako budemo tako igrali kao tim, ako budemo mi stariji podržavali ovu djecu i da kažem pratili ih, mi možemo postići mnoge rezultate, ali djeca su fantastična stvarno. Ja kažem 26 godina sam u obrazovanju i mogu to odgovorno da tvrdim. I mi ćemo učiniti sve, mi iz rukovodstva škole, da ovoj djecu obezbijedimo još bolje uslove. I trenutno je ova škola najopremljenija osnovna škola na ovoj regiji, a ima ih 15. Trenutno, ja to odgovorno tvrdim, a bit će još puno, puno bolja, puno opremljenija. Sve za ovu djecu i sve u njihovu korist. Čestitke nagrađenim učenicima i nastavnicima uputili su i predsjednik Skupštine opštine Milići Predrag Sušić, načelnica Odjeljenja za opštu upravu Marina Mišić i šef Odsjeka za privredu i društvene djelatnosti Milka Todorović. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.